U hidžu su sjedli često mušici, to im je bilo omiljeno mjesto. Jer to smatra da sjediš unutar Kjabe. I sjedio je tu Safvan ibn Umeije. I došao je Umeir ibn Wahb. I kaže mu Umeir, kaže, ružnog li kaže života nakon bitke na Bedru. Kaže, život nema svoga smisla. Kaže, da nije moga duga, ja bih, kaže, otišao, kaže, u Medinu da posjeti moga sina koji je zarobljen na Bedru. I rekao bi Muhammedu, došao sam radi posjete, kaže, i ubio bi Muhammeda. Kaže kaže Safvan ibn Umeije, odlično, kaže. On jedva to dočekao, kaže, nije problem. Tvoj dug je, kaže, moja briga. Ja ga preuzimam. Idi, kaže, u rad. Pa je došao, naoštrio dobro sablju, stavio je otrov, okačio je na vrat i put Medine. Došao u Medinu, pred džamiju, svezao devu, sišao i Omer ga vidio. Omer ga ugledao. Kaže Omer, Allahov neprijatelj, kaže, nije došao sa dobrim. On, kaže, nije došao nikako sa hajrom. Ode kod poslanika, kaže, Allahov poslaniče, kaže, ono pseto, tako kaže, ono pseto, kaže, došlo, kaže, iz Mekke, kaže, on nije došao sa dobrim. Kaže, taj ne dolazi ovdje sa hajrom. Kaže poslanik, uvedi ga, kaže. Umeire, bujrum, ehlano, sahlano, što je došao? Kaže, Allah, Muhammed, došao sam da vidim svoje dijete, zarobili ste mi sina na Bedru, hoću da ga vidim. Kaže, samo to, nikakvi drugi motiva i povoda tvoga dolaska, ne, kaže, samo to, Allahov poslaniče. Samo to, Muhammed. Kaže, dobro, a što će ti, kaže, sablja na vratu? Kaže, pa ja, kaže, sablju nosim iz Mekke do Medine, dolazim put, je li tako opasan, bez sablje se ne ide na tako dug put. Kaže, dobro, a de mi, kaže, reci, šta ste se dogovorili ti i Safvan ibn Umeije? O čemu ste pričali dok ste bili u hidžu i dogovarali se? Kaže, pa haj ti, kaže, reci šta smo pričali. Kaže, pričali ste to i to. Tako je skazao da nije moga duga, da nije dio. On iz tog momenta krenuo. Kaže mu, Muhammede, kaže, to niko, kaže, nije mogao čuti, niko to ne zna mimo nas dvojice i niko tebe nije mogao po tome obavijesti nego Bog, nego Allah. I primi islam. Pa kaže poslanik, kaže, oslobodite mu, kaže, njegovog sina, kaže, i podučite vašeg brata Kur'an. Kako ponekad ljudi budu sretni da kažu jednu riječ, učine nešto čime spase sebe i svoj šta? Svoj ahiret. Iz toga smo mi, draga moja braća, sretni što smo sledbenici ummeta poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je rekao da nam se blago zato što smo njegovi sledbenici. Imam Ahmed je zabilježio od Ebu Sejda al-Hudrija da jedan čovjek rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahu poslaniče, kaže, blago se onome koje je tebe vidio i u tebe povjerovao. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, blago se onome kome je vidio i koje je u mene povjerovao. Potom se blago onome koje je u mene povjerovao, a nije me vidio. 2 puta. A u drugoj predaji, kod Ibn Hibana i kod imama Ahmeda, od Ebu Hureyre, kaže, Allahu poslaniče, blago se onome ko te je vidio, u tebe povjerovao. Kaže, da, blago se onome kome je vidio i u mene povjerovao. Kaže, potom se blago, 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 potom se blago. 7 puta. Onome ko je u mene povjerovao, a nije me vidio. To je od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, radosna vijest svima koji dolaze, jeste ashabi, vama se blago, vi ste me vidjeli ste moje mudžize, jednostavno, jel tako, vidite sve što se dešava i to nije čudo da vi, ali dolaze nakon toga, moja, kaže, braća, nazvao nas braćom. Kaže, poželio bi jedan od njih da me je vidio, tamo po cijelu svoga imetka i svoje porodice.